Pa priznanje kada dođe iz kuće u kojoj radite je nešto što pričinjava najveće zadovoljstvo. Svakako ovo priznanje ne bi došlo da nije bilo pomoći prije svega mojih kolega, mog istraživačkog tima, tako da na prvom mjestu bi to naglasio, da to dijelim zajedno s njima, jer sam u ovom poslu čovjek ne može da postigne mnogo, već zajednički rad je taj koji prije svega dovodi nas do najvećih rezultata. Sa druge strane, zahvalio bih se i univerzitetu, a i univerzitetskoj jedinici sa koje dolazim, jer smo imali konstantnu podršku u naučno-istraživačkom radu, ali i Ministarstvu nauke koje je finansiralo dosta projekata. Pored toga imali smo par i evropskih projekata u kojih smo također napravili značajne rezultate, tako da rezultate u 2020. godini smijemo značiti kao najbolje do sada i to se preslikalo i ovdje i došlo je priznanje.